أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jedna zanimljiva priča se prenosi iz života jednog od velikana iz prve generacije muslimana. Jednoga dana izašao je na ulice svoga grada i primijetio je da nikoga od ljudi nema na putu. Zapitao se gdje su ljudi, zašto nikoga nema po ulicama, zašto su svi otišli u svoje kuće. A onda vidio nekoliko ljudi kako proviruju kroz svoja vrata i govore: zar ti nisi čuo kako je veliki lav došao iz pustinje, hladnoća je velika, nemaju šta tamo da jedu i došao je kod nas tražeći svoju opskrbu i svoju nafaku. Svi su se ljudi zbog toga sakrili u svoje kuće, a niko ne smije da mu priđe da ga otjera od tamo gdje je odakle je došao. Kaže: gdje se nalazi taj lav? Ovaj velikan je upitao. Kaže: na tom i tom mjestu. Kaže: vodite me tamo. On je krenuo prema tom mjestu prvi, a ljudi su krenuli za njim. Kada je došao do njega, prišao je lavu, ostali su gledali izmaknuti sa nekoliko desetina metara, razmišljali su sada šta se može desiti u tom trenutku. Kazao mu je nekoliko riječi, pokazao rukom neki išaret, nakon toga se lav okrenuo i otišao tamo odakle je došao. Ljudi su ga upitali: šta si to mogao da mu kažeš? Šta si mogao da uradiš da se lav okrene, da te ne napadne i da se vrati tamo odakle je došao? Kaže: rekao sam mu sljedeće: slušaj lave, Allahovo si stvorenje, ako se bojiš Allaha i sudnjeg dana, otiđi tamo odakle si došao. Kaže, lav se okrenuo i nakon toga otišao. Pa pitaju ljudi: ali kako misliš, zašto te čuo i kako te poslušao? Kaže: slušajte ljudi, mi smo narod koji se boji Allaha, pa je Allah dao da se zbog tog straha prema njemu nas boje sva ostala stvorenja. Zato me lav poslušao i zato se okrenuo. Dok god se, kaže, mi budemo Allaha najviše bojali, ostala stvorenja će osjećati strahopoštovanje prema nama. Draga braćo i sestre, u životu je veoma važno da osjetimo strahopoštovanje prema gospodaru svih svjetova. Ali treba da znamo još jednu stvar. Koga god se u životu bojiš, ti bježiš od te osobe. Jedino kada se Allaha bojiš, ti bježiš prema Allahu. Šta znači strah od Allaha, gospodara svih svjetova? Da li to znači onaj strah koji te udaljava od gospodara? Ne. To je strah koji te približava Allahu. Jeste li kada imali neku osobu u životu koja vam je bitna do te mjere da strahujete da ćete izgubiti? Tako isto iskreni Allahov rob strahuje da će ga Allah udaljiti svoje milosti. Strahuje da će ostati bez pogleda njegove ljubavi, plemenitosti itd. To se zove strah prema Allahu. Taj strah te motiviše da kreneš na putu prema gospodaru, da mu se vratiš, da budeš od onih koji više čine dobra, a manje loših djela. Bojimo se Allaha. Zadnji ajet koji je objavljen, zadnje riječi Kur'ana koje su došle Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem su: bojte se dana kada ćete stati pred Allaha, kada ćete se vratiti Allahu, a onda će svako da polaže račun za ono što je uradio. Čitava naša vjera može da stane u ovu rečenicu: boj se dana kada ćeš stati pred gospodara svih svjetova. Onaj ko se Allaha bojao na dunjaluku, Allah će mu počiniti dunjaluk i ostala stvorenja i bit će lišen straha na budućem svijetu. Zbog toga se trudimo da što je moguće više u srcima svojim izgrađujemo strahopoštovanje i bogobojaznost u odnosu prema Allahu, Dželešanu, gospodaru svih svjetova.